Premijer Albanije Edi Rama ne samo da je sa liderom samoopredeljenja Aljbinom Kurtijem dogovorio protest protiv predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika, već je i sam u njima učestvovao. Kako je Espresso ekskluzivno objavio, premijer Albanije Edi Rama bio je mozak protesta protiv Vučića i Dodika i donošenja zastava UČK u Tiranu. Međutim, odmah pošto su Aleksandar Vučić i Milorad Dodik napustili Albaniju, Edi Rama izašao je na ulice Tirane, a jedan albanski medij usnimio je taj detalj. Ipak ono što je zanimljivo je da su albanski mediji pustili ovu fotografiju, ali niko nije napisao da je Edi Rama bio sa demonstrantima protiv Vučića. Podsjetimo, demonstracije su organizovane u glavnoj gradskoj ulici, bulevaru Mučenika nacije u blizini Skenderbeg trga i sedišta predsjednika Albanije i kancelarije premijera. Situacija je u jednom trenutku eskalirala, pa su se demonstranti sukobili sa pripadnicima policije. Okupljeni su naravno nosili zastave i obeležja terorističke OVK. Da Rama vuče sve konce u Tirani i među Albancima, kao i da je spremio pakleni plan za Srbe, najbolji pokazatelj je sastanak sa predsjednikom privremenih prištinskih institucija Hašimom Tačijem uoči samita Brdo-Brioni. Sama tema razgovora baš pred samit bila je prst u oko Beogradu, a ona je nacionalno ujedinjenje Albanaca i potpuno otvaranje granica između Albanije i takozvanog Kosova, te pripajanju 3 opštine juga centralne Srbije kosovskoj teritoriji.